Svetski dan slobode medija, 3. maj, bit će obeležen danas širom sveta u godine kada je ocenjeno da polovina svetskog stanovništva živi u zemljama u kojima nema slobodnih medija, a novinari u Srbiji pozvani su da se pridruže simboličnoj međunarodnoj akciji 5 minuta gromoglasne tišine. Sloboda medija u svetu je prošle godine opala na najniži nivo u posljednjih 12 godina usred pokušaja političkih, kriminalnih i terorističkih snaga da preuzmu ili učutkaju medije u okviru šire borbe za vlast, ocenila je međunarodna organizacija Freedom House, koja je Srbiju označila kao delimično slobodnu zemlju. Samo 13% svetske populacije živi u zemljama sa slobodnim medijima, odnosno u onima u kojima je bezbednost novinara garantovana, izveštavanje o političkim događajima snažno, državno mešanje u medije minimalno i gde mediji nisu izloženi pravnim ili ekonomskim pritiscima, dok 46% živi u okruženju gde ne postoji sloboda medija. Mediji su najslobodniji u Norveškoj, Belgiji, Finskoj, Holandiji i Švedskoj, dok su među posljednjih deset zemalja na listi Severna Koreja, Belorusija, Iran, Sirija i Kuba. Od 199 zemalja i teritorija razmatranih 2015. ukupno 62 su procenjene kao slobodne, odnosno 31 od 100 njih 71 odnosno 36% je rangirano kao delimično slobodno, a 66% odnosno 33% kao neslobodne piše u izveštaju Freedom House-a. Evropa je tokom prethodnih deset godina zabeležila najveći pad slobode medija od bilo kog drugog regiona, što je delom posljedica sporog ekonomskog rasta i smanjenja prihoda od reklama, što je dovolo do otpuštanja, zatvaranja medija i dalje koncentracije vlastištva u medijima. Ocenjeno je da različite pretnje slobodi medija širom sveta otežavaju medijskim radnicima da rade svoj posao i javnost je sve više uzgrađena za nepristasne informacije i temeljno izveštavanje. Srbija se nalazi među 19 zemalja sa najvećim padom slobode medija u 2015. godini, a na globalnoj rang listi je na 87. mestu od 199 zemalja nakon pada od 5 poena u odnosu na prethodnu godinu. Među zemljama u regionu lošije su rangirane Bosne i Hercegovina, Albanija i Makedonija, a iznad Srbije su Hrvatska, Crna Gora i Bugarska. Učesnici debate o rezultatima medijskih reformi koje je organizovala koalicija novinarskih i medijskih udruženja ocenili su u aprilu da postoje brojni dokazi da je u prethodnih godinu dana s provođenja medijskih reformi u Srbiji veliki broj medija privatizovan državnim novcem, a umjesto države stranke su postale vlasnici medija. Predstavljajući izveštaje o projektom sufinansiraju medijskih sadržaja od javnog značaja u Srbiji, predsjednik izvešnog odbora UNSA Petar Jeremić rekao je da tom analizom obuhvaćeno 180 projekata sprovedenih od 1. aprila 2015. od čega su nepravilnosti utvrđene kod 75 projekata. Najevrano je da će medijska koalicija u junu predstaviti belu knjigu o svim registrovanim nepravilnostima u projektom sufinansiranju medijskih sadržaja i u kojoj će se naći predlozi za dalje korake u toj oblasti. Nezavisno udruženje novinara Srbije pozvilo je novinare i elektronske medije da danas u 11.55 isključe ton i zamrače ekrane i na taj način se predruže simboličnoj međunarodnoj akciji 5 minuta gromoglasne tišine kako bi javnost upozorili na sve loši poližaj novinarske profesije u Srbiji. Udruženje je upozorilo na nizak nivo medijske kulturne pismenosti, zbog čega građani u većini ne prepoznaju društveni značaj kvalitetnih medijskih sadržaja. Misija OEPS-a u Srbiji nunst će u sredu 4. maja u Beogradskom domu omladine obeležiti Svetski dan slobode medija debatom na temu očuvanje javnog interese kroz zaštitu novinarske privatnosti i novinarskih izvora. Odlukom iz 93. generalna skupština Ujednih nacija proglasila je 3. maj za Svetski dan slobode medija kako bi podigla svest država članica o važnosti medijskih sloboda.